Premijer u tehničkom mandatu Dritana Bazović danas bi u specijalnom državnom tužilaštvu trebalo da iznese šemu šverca cigareta u Crnoj Gori i povezanih lica i kompanija sa tim švercom. A Bazović bi trebalo tužilaštvu da podnese dokumentaciju o optužbama iznetim ranije u Skupštini Crne Gore da je većina zaplenjenih cigareta vlasništvo Bemaksa ili ljudi povezani s njim, te da oni finansiraju prljavu kampanju protiv njega jer se upustio u borbu protiv kriminala koja pogađa i njih. Nakon optužbi koje je premijera Bazović izneo u Skupštini na račun kompanije Bemax, da su cigarete zapljenjene u Luci Bar, njihovo vlasništvo i ljudi povezanih sa njima iz te kompanije su saopštili da ljudska mašta može svašta. Iz kompanije tvrde da se više od 15 godina bave isključivo građevinskim radovima. Iz specijalnog tužilaštva su ranije kazali da je formirano više krivičnih predmeta zbog postojanja osnova ili osnovne sumnje da je učinjeno krivično delo krijumčarenje, uključujući cigarete iz Luke Bar, preneo je portal Radio Televizije Crna Gora.